Delta Cleaner. Delta Cleaner je sredstvo za čišćenje gas propusnih kontaktnih sočiva. Ne sadrži konzervanse i nije abrazivan. Efikasno čišćenje i uklanjanje proteina i lipida sa površine tvrdih kontaktnih sočiva. Što se tiče same militraže, Delta Cleaner je od 20 ml. U samom pakovanju nalazi se znači, njihov originalni proizvod, Delta Cleaner, 20 ml. Takođe, nalazi se i uputstvo za upotrebu. Rok trajanja je 3 meseca nakon otvaranja. Pored Delta Cleanera, takođe Southlon imaju ponudi Delta Plus. Delta Plus je rastvor koji je namenjen za dezinfekciju i čuvanje gas propusnih kontaktnih sočiva.